Vrlo je mali broj onih iskrenih Allahovi robova koji su spremni da ostane svoje strasti i grije radi Allaha dželešanuhu. Inna alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyi'ati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، اتقوا الله وأطيعوه يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. Poštovana braćo Islama, ušli smo u 1442. hidžratsku godinu. Hidžra se desila 14. godine po poslanstvu, od poslanstva Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, i znamo okolnosti u kojima se desila nakon što je praktikovanje vjere u Meki postalo nemoguće. Poslanik sallallahu alaihi wa sallam je svojim ashabima, da Allah s njima bude i s nama zadovoljan, rekao da se polako iseljavaju krijumčice u Medinu. Hidžra se desila 662. godine po miladu. Stoga je vrlo bitno da se prisjetimo tog veoma bitnog događaja i pouka i poruka koje nosi sa sobom hidžra. Napustiti domovinu je vrlo teško, pogotovo mjesto u kojem je čovjek rođen. Upalite zvučnika. Napustiti domovinu je vrlo teško, mjesto u kojem je čovjek odrasao i rođen. Tako za neka živa bića ili za neki životinje, ako ćemo porediti životinje kao biološka bića, su toliko vezane za svoja staništa i tamo gdje su odrasle, da kada ih naučnici prenesu u drugo stanište koje je potpuno isto, ima potpuno iste uslove, oni na tom drugom staništu koje je identično uginu, jer ne mogu preboliti nastanak sa njihovim izvornim staništem. Tako je to i u čovjeku. Allah kaže: وَلَوْ أَنَّا كَتَبْنَا عَلَيْهِمْ أَنِ اقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ أَوْ اخْرُجُوا مِنْ دِيَارِكُمْ. A da smo mi kojim slučajem njima propisali da se ubijaju ili da napuste svoje mjesto. Pogledajte, da napuste svoje mjesto. Jer ono što je za čovjeka najbitnije jeste njegov život, da mu je život siguran, da mu je život stabilan i da je mjesto u kojem on živi da mu je lijepo i sigurno. Allah kaže da smo im kojim slučajima, nismo im to propisali. Znači ono što nam Allah propisuje je shodno našim mogućnostima, mi to nećemo da izvršavamo. Znači ono što možemo, nećemo da izvršavamo. Allah kaže da smo im kojim slučajem propisali da ubijaju se ili da napuste svoje mjesto. Jer čovjek najviše voli sebe, svoju sigurnost, svoj život i najviše je prigođen mjestu u kojem je rođen. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također bio prigođen Mekki. A kad pogledamo Meku i oni koji su išli na hadž i na umru, vidi da je to mjesto koje je vruće, okolo su planine, gole, pustinja, ali poslaniku sallallahu alejhi ve sellem je to bilo najdraže mjesto i da ga nisu Kurejšije protjerale, ne bi ga nikad napustio. Hoću da kažem da je napustiti nešto, mjesto, ili ono mjesto gdje je čovjek rođen, gdje je odrastao, je vrlo teško za čovjeka. Međutim, odlika vjernika, pravih vjernika, jeste da su oni spremni da radi svog ubjeđenja, radi vjerovanja u Allaha dželešanohu, napuste dunjalučke stvari, materijalne stvari, da napuste radi uzvišenog Allaha dželešanohu. Ko je to, braćo, danas od nas spreman da uradi?
Mi nismo danas, braćo, spremni da napustimo svoj topli krevet, a kuća nam je preko puta džamije. Nismo spremni da napustimo topli krevet, da ustanemo, da se abdestimo i da dođemo par koraka da klanjamo u džematu. Radi Allaha dželešanu. Zašto je Allah dželešanu odlikovao sabah nad ostalim namazima? Zato što je sabah namaz u kojem se čovjek odaziva Allahu dželešanu, a spavanje je odazivanje svojim strastima. I gdje god se čovjek odazove svom stvoritelju, Allah ga uzdigne među svojim odabranim melecima i povećamo stepen kod sebe. Zato što je namaz spavanje, odazivanje svojim strastima i san je vid smrti. Znači kada zaspijemo to je vid smrti, a kada se probudimo to je život. Znači svako odazivanje Allahu dželešanu i njegovom poslaniku, onda kada nam se ispriječe dunjalučki interesi, kada se odazovemo Allahu i njegovom poslaniku, znajmo da smo izabrali ono s čime Allah dželešanu zadovoljan i znajmo da će nam Allah dželešanu za taj naš izbor dati mnogo više nego što mi očekujemo. Mi nekada kažemo, pa kako ćemo mi to uraditi? Kako ću ja to uraditi? Ako to uradim, izgubit ću ono što imam. Upravo onako kako su uradili Allahov poslanik i ashabi. Ostavili su sav svoj imetak. Sve ono što su imali, sve svoje nekretnine. Ostavili su da bi zadovoljili Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, pa je Allah učinio najboljom generacijom koja će se spominjati do sudnjega dana. Uqbe ibn Amir, jedan od ashaba Allahovog poslanika, je čuvao svoje stado. Bio je okupiran svojim stadom. Imao je još sa sobom 12 prijatelja koji su također bili čobani. Bili su okupirani svojim imetkom, kao što smo mi okupirani svojim imetkom. Kada je Uqbe ibn Amir čuo da je došao Allahov poslanik u Medinu, otišao je Allahovom poslaniku i zatražio od njega da mu poslanik dadne bej'u, prisegu. A onda mu poslanik kaže, ko si ti? Kaže, ja sam Uqbe ibn Amir al-Fuhayri. Pazite kako poslanik se opvodi. Mi, braćo, često puta u džamiji klanjamo sa ljudima godinama. Kada bi nekog od vas ja ovdje pitao, kako se zove ovaj čovjek? Niko od vas ne bi znao. Znam, dolazi u džamiju, klanja, ali eto ne znam kako se zove. Ne znam kako mu ime. Ali fin, eto čovjek, klanja. Ne. Poslanik nas uči, i to je sunnet, praksa, da se upoznamo sa svima onima koji dolaze u džamiju. Da znamo njegovo ime. Da znamo kako je njegovo stanje. Šta mu je potrebno. Znači, to je obaveza. Naša obaveza. Ne samo obaveza da dođemo da klanjamo, nego da znamo kako se zovemo. Kako su nam imena? Imena naših očeva, prezimena. To je vrlo bitno. Kaže Allahov poslanik. Pazite, mogao je poslanik reći, dajem ti prisegu. Jel tako? Da ga pita ni kako se ne zove, ni ko si ti, ni šta si ti. Kaže Allahov poslanik, mene. Ko si ti? I on mu se predstavlja. I kada mu je dao prisegu, Uqbe ibn Amir se vraća svom stadu sa svojim prijateljima. I njih 12 se dogovore i kaže Uqbe, hajde da svako od nas odlazi Allahovom poslaniku jedan dan i da sluša Allahov poslanika ono što on govori, pa da nam donosi vijesti od njega ono što on rekao. Kako bi se obrazovali o svojoj vjeri, kako bi naučili o svojoj vjeri što više. Kaže Uqbe, s obzirom da sam ja volio svoje stado. Pazite, Uqbe je bio iskren. Kao što i mi volim svoju radnju, volim svoj posao. Kaže, ja sam odlučio da ja čuvam ovce, da uzmam njihove ovce, a da oni idu Allahovom poslaniku i da donose vijesti od Allahovog poslanika. I tako je to trajalo nekoliko dana dok, kaže Uqbe, dok se nisam osvijestio, pa sam rekao, o Uqbe, zar su ti vrednije tvoje ovce od druženja sa Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem? Pa je Uqbe dao svoje ovce svojim prijateljima, otišao Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, učio pred njim
I Ukba ibn Amir je jedan od najvećih alima među ashabima. Samo za 10 godina je postao jedan od najboljih učača Kur'ana. Nakon toga je postao namjesnik Egipta. Pogledajte, braću, ostavio je dunjaluk, ostavio je svoje stado. Radi čega? Radi Allaha i poslanika. I šta je dobio poslije? Dobio je ono što bi poželio svaki Allahov rob. Dobio je znanje. Bio je namjesnik, a to nije ni očekivao. Zašto sam naveo primjer Ukba ibn Amir? Zašto sam naveo njegov primjer? Zato što je mnogo nas koji smo slični Ukbetu. Toliko smo privrženi, toliko smo robovi našeg dunjaluka. Vjerujte, braćo, toliko smo robovi postali naših strasti. Neko od nas je rob svojoj ženi, neko svojoj poziciji, neko... Znači, dunjalučkim okupacijama smo robovi. I radi tog robovanja dunjaluku, Allah kaže وَمَا أَنْتَ بِمُسْمِعِ مَنْ فِي الْقُبُورِ. Pasite šta kaže učenjaci. Ti ne možeš učiniti da čuje onaj koji je u kaburu. Kažu učenjaci da ovdje kubur se odnosi na ljude koji su robovi svojih strasti, koji su robovi dunjaluka. Znači ne možeš učiniti da on čuje uput, da se vrati Allahu dželešanu, jer je on toliko okupiran tim dunjalučkim strastima i obavezama da ga odvraćaju od onoga radi čega je stvoren. Braćo, ashabi su bježali sa svojom vjerom, to jeste išli su tamo gdje mogu, znači, upotpuniti svoju vjeru. Išli su. U vremenu prije nas, ovog našeg vremena, naši prethodnici, učenjaci, govorimo o učenjacima, iskrenim Allahovim robovima, u vremenu komunizma, socijalizma, su se krili sa Allahovom vjerom da bi sačuvali svoju vjeru. Krili. I to treba jasno govoriti. Da oni koji su htjeli da šire Allahovu vjeru su bili zatvoreni u zatvor, dok oni koji nisu imali nikakve vjere, samo muslimani po imenu, su bili slobodni. I zato su govorili, pa moglo se klanjati, ko je htio mogo je klanjati. Većinom to govore oni koji nisu klanjali. Međutim, oni koji su bili istinski klanjači i oni koji su istinski voljeli Allaha i poslanika i borili se na Allahovom putu svojim znanjem i umjećem, oni su bili ugnjetavani i nerijetko ubijani na vrlo podmukao način. U svakom vremenu ima takvih ljudi. Evo i u ovom vremenu vrlo je mali broj onih iskrenih Allahovih robova koji su spremni da ostane svoje strasti i grije radi Allaha dželešanu. Jer Allahov poslanik kaže el muslimu, musliman je onaj men selime, el muslimun, od kojeg su muslimani, men selime el muslimune min lisani wa yadi, od čijeg su jezika i ruku mili drugi muslimani. Wal muhađiru, a istinski muhađir je men hađara ma nehi Allahu an, jer onaj koji ostavi ono što mu je Allah zabranio. Znači to je istinski muhađir. Znači lako otići iz mjesta u mjesto, promijeniti nešto. Međutim, teško je promijeniti sebe. Mi danas uglavnom mijenjamo druge, pokušavamo da promijenimo situaciju. Međutim, kada smo mi u pitanju, tu se vrlo teško mijenja. Vjerujte, teško se mijenja. Zato, braćo, svaki od nas u ovoj hidžetskoj godini neka napiše sebi na papir svoje slabosti, svoje grijehe. I neka donese odluku Gospodaru. Ja ću u ovoj novoj hidžetskoj godini promijeniti to i to, a ti mi budi na pomoći. Znači, budi mi na pomoći. Ja imam tu slabost. Pušim cigaru. Ne mogu se kutarsati te slabosti. Gospodaru, to je moja slabost, pomozi mi. Znači, sve svoje slabosti. Gospodaru, ja u svom srcu imam ljubomore, imam zavisti prema tom i tom bratu. Gospodaru, pomozi mi da tu svoju slabost, da je napusti, da učinim hidžru od toga. Znači, u ovoj hidžetskoj godini donesimo odluku da će svako od nas, znači, napustiti dio, ne kažem sva loša djela, dio svojih loših djela.
i da da prednost onome što je iznad, onome što je bolje za njega u odnosu na ono što je ispod. A ono što je bolje za nas je ahiret i džennet. To nam Allah Đelešanu kaže: ma indakum yanfad, ono što je kod vas će proći, wa ma inda Allahi baq, a ono što je kod Allaha vječno. A šta je onda bolje? Je li ono što će ti proći i što ćeš ostaviti, ili ono što u čemu ćeš biti vječan? Šta je bolje? Šta je bolje? Je li ima iko od nas da je vječan? Ima li iko od nas za 100 godina da će ovdje biti u džami? وَالْبَاقِيَاتُ الصَّالِحَاتُ خَيْرٌ عِنْدَ رَبِّكَ ثَوَابًا وَخَيْرٌ أَمَلًا. Zato, braćo, neka svako od nas vodi brigu kako da sačuva sebe i svoju porodicu, svoju djecu na prvom mjestu. To jeste da sačuva svoju i njihovu vjeru. To je najbitnije. Najbitnije. To su naši preci radili. Možda su napravili radi toga grešku pa su se iselili iz Bosne radi toga. Mnogi su ostali i bili su ovdje, znači, u teškom položaju, a mnogi su se iselili radi toga bježeći sa svojom vjerom. Bježeći sa svojom vjerom. Stoga je za muslimana najbitnije da ispuni emanet radi kojeg je stvoren, a to je وَمَا خَلَقْتُ جِنَّ وَإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونِ. I džine i ljude sam stvorio da mi robu. Znači, braćo, tamo gdje ne možeš praktikovati vjeru, gdje nisi slobodan, tu ne smiješ biti, po islamu ne smiješ tu biti. Bez obzira ako je plata dobra, uslovi dobri, tu ne smiješ biti, po islamu ne smiješ, to mjesto moraš napustiti. Jer to je davanje prednosti onome što je bolje za tebe na ahiretu od onoga što je gore za tebe. Stoga, braćo, iz ove hidžre koju poslanik sallallahu alejhi ve sellem učinio sa svojim ashabima, uzmimo pouku kako bi bili u društvu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem na sudnjem danu, njegovih ashaba, kako bi poslanika sallallahu alejhi ve sellem slijedili. Molimo Allah Đelešanuhu da nas na tom putu pomogne. Amin.